Aplikacija Bosne i Hercegovine za Evropsku uniju danas krenula u vrtić. Bosna i Hercegovina je prije 5 godina napravila aplikaciju za ulazak u Evropsku uniju, a do danas ništa se nije desilo. Jedini veliki pomak je taj što je aplikacija danas zvanično i krenula u vrtić. Aplikacija je danas rođendan, a na isti dan smo je poslali u vrtić. Danas se ranije kreće u školu, što znači samim tim da se ranije ide u vrtić. Logično, uzbuđeni smo kao mala djeca zbog njenog odlaska. Svi strepimo od sreće i majka i ja smo kao na iglama, iako je ona malo manje osjetljiva i kasne joj refleksi. Ipak morate shvatiti ko se sjedi u njoj i morate imati razumijevanja. Ističe otac Evropska komisija. Otac Evropska komisija i majka Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine, sretni roditelji aplikacije, ističu da su prezadovoljni tetama u vrtiću i smatraju da će u velikoj mjeri ovo pomoći aplikaciji da se socijalizuje. Ona je jako stidljiva i ne voli s ljudima, otkako zna za sebe, samo šta čuje je da je spominju u negativnom kontekstu i to joj je ostavilo velike traume. Vrtić u koji smo je upisali je pun njenih istomišljenika koji će postati njeni iskreni prijatelji. Nadamo se da će ovo biti odlična priprema za polazak u školu, jer bi naredne godine trebala krenuti u prvi razred osnovne škole, kaže majka Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine. Aplikacija je upisana u vrtić Vens Oven, koji pohađaju svi propali i nedovršeni ugovori, poput aprilskog paketa, Daytona 2 i Sutorine.